Mariola! Mariola! Gospođo Sike! Mariola! Što trebate? Ljubav! Ona nas je postakla tragama. Kosim kurjak, neve sram. Ubavo si učite ovoj momče. Ne učim ja njega, on uči mene, ja sam stidljiv. Od vas se toj ne sam nadala. Gospođo Sike, više se ne stidim. A na grani ko da nešto bruji, to su mali sićari slavuji. A na grani ko da nešto bruji, to su mali